O aktualnim političkim temama vojsci Crne Gore najavama Koalicije za budućnost Crne Gore u 24 sata razgovaramo sa saradnikom na Univerzitetu u Crne Gore i političkim analitičarom gospodinom Danielom Kalesićem. Dobroveče, gospodine Kalesiću. Dobroveče, hvala na pozivu. Ovako za početak stižu brojne reakcije, prije svega negodovanja i od civilnog sektora, ali i od dijela partija kako opozicije, tako i vlasti, pa i ministara o najavi Koalicije za budućnost Crne Gore da je hitno potrebno uvođenje zakona o stranim agentima. Kako vam se to čini? Da li je ova ideja stvarna želja njihova ili nekako prilika da se nabaci koalicijnim partnerima kao kontrateža proevropski činjivca vlasti? Dakle, to pitanje ima dva dila, odnosno to, taj, to pitanje treba posmatrati iz dva ugla. Prvi je onaj koji je dnevno politički, koji je u funkciji putinizacije društva crnogorskog, dakle uvođenja Crne Gore u jednu, u jednu političku klimu koja nalikuje onome koja, kakva je u Gruziji ili kakva je u Rusiji. Dakle, to je model vlasti, to je model upravljanja kakav želi demokratski front i njihovi koalicijni partneri. To što danas svjedočimo jedne, jednog, jedne, jednog igrokaza između koalicijalnih partnera, pa igraju dobrog i lošeg policajica, to je zapravo varka za javnost. Svi oni su koalicijalni partneri Demokratskom frontu i svi oni dijele te vrijednosti. Jedan od materializacija tih vrijednosti je zakon o takozvanim stranim agentima, koji sa ciljima, kao u pomenutoj Rusiji, Bilorusiji i Gruziji, da zapravo ukine ili da suspenduje rad civilnom sektoru. Upravo se civilno društvo godinama iza nas pokazalo kao vrlo vitalno i sposobno da detektuje sve te maligne uticaje koji su dolazili i iz Rusije i iz Srbije, ponekad jače i, i, i konkretnije nego same nego sami bezbjednostni sektor. I sada imamo uvođenje na mala vrata putinovskih metoda i putinovskog načina vlada, vladanja u Crnoj Gori, a svemu to a, a, legitimitet daju koalicijani partneri Demokratskog fronta. Čak i kad oni kažu da su protiv toga, oni i dalje ostaju sa njima koalicijani partneri i oni na jedan indirektan način a, su saglasni sa tim. Sa druge strane, ovaj drugi aspekt koji je važni, ovo je jedna vrsta dimne zavise za sve događaje koje će se dešavati u narednom periodu, posebno uoči i nakon objavljivanja rezultata popisa. Uh -huh. Dakle, svi smo svjesni i treba da budemo svjesni toga da demokratski front će vrlo brzo izaći sa novim sličnim rešenjima koji direktno atakuju na nacionalno i državno dostojanstvo Crne Gore. I ovo je jedan uvod u, u, u sve to, ali znate, onog trenutka kada je legalizovana i kada je normalizovana tu, ta politika, a tu politiku je legalizovao i normalizovao premijer Spajić i politička struktura oko njega, mi smo trebali da budemo sve imeni nešto ovako. Dakle, sljedeće su vjerovatno predlaganje ili ukidanje nekih progresivnih zakona koja Crna Gora uh, uspjela da usvoji, ne samo da usvoji, nego da implementira i zapravo vi društvo vučete ka onom modelu i, i sve više će crnogorsko društvo da liči na ono, na ono kako to izgleda recimo u recimo Milorusi ili Rusiji. Kada govorimo o samom predlogu zakona, jako ga nismo vidjeli, dakle oni akcentuju ili žele da akcentuju dio finansiranja. A to je na mogom vidni nivo apsurdno i paradoksalno, jer su upravo oni predstavnici političke strukture koja se finansira iz inostranstva i koja se direktno finansira sa ciljem rušenja ustavnog političkog sistema Crne Gore i na kraju rušenja Crne Gore kao države. I onda sve to dobija jedan karikaturalni prizvuk kad ljudi koji su direktno na platnom spisku režima i u Beogradu i u Moskvi i problematizuju ili žele da problematizuju nečije finansiranje i grantove koje nevladne organizacije transparentno kroz mnog, višestruku kontrolu dobijaju za projektno finansiranje od naših zapadnih partnera. Upravo je predsjednik Skupštine, odnosno i jedan od lidera Nove Srpske demokratije koji su predložili ovaj zakon i učeo predstavio poslanicima mimo najave, novi logo Skupštine Crne Gore. Da li iza toga stoji ista pozadina politička? Zašto baš ovaj logo? Evo, čini se, mnogo javnost ga upoređuje sa logom vlade Republike Srbije. Dakle, manje, manje, manje je problem to što liči na logo vlade Srbije ili manje identitetu u Bosni i Hercegovini, veći problem je to što se nalazi na tom logu. Na tom logu se nalazi zgrada Zetske banovine. Dakle, Zetska banovina je ideal i model kakvu oni Crnu Goru žele. Dakle, Crnu Goru koja je teritorija sa ljudima dualnog identiteta, Crnogorce bez crnogorskog predznaka, Crnu Goru kao pokrajinu ili kao regiju Srpskog sveta. I upravo je ta simbolika koju nam šalje i koju nam poručuje predsjednik Skupštine Četnički Vojvod Andrija Mandić kada na logo stavlja zgradu Zetske banovine. Dakle, tih nekoliko decenija 20. vijeka su mračne decenije 20. vijeka u Crnoj Gori, decenije u tokom kojih je sistematski uništavano, ponižavano sve što ima i ole prizvuk crnogorskog, posebno onog dijela koji je funkcionisao u Kraljevini, odnosno Knjaževini Crnoj Gori. I Zetska abanovina je ono kakvu oni Crnugoru vide i kakvu oni Crnugoru žele. I sve te stvari kad stavite u kontekst vidite da se ostvaruje ono Mandićevo da je cilj isti, samo su druga sredstva u pitanju. Dakle, više neće pokušavati državne udare, bar ne u onom dijelu kakav su pokušali militarističkim putem. Već prelaze nove institucionalne modele, a ponavljam, u tome im sve vrijeme pomaže i sve vrijeme je saučesnik premijer Spajić, Evropa sad i sve partije koje tu sjede, nažalost, i Bošnjačka stranka. Pomenuli ste malo čas popis stanovništva. Šta očekujete od tog procesa? Da li možemo očekivati dodatno, da se dodatno prodobe etničke podjele? Apsolutno, jer je strategija i cilj je destabilizacija. Dakle, kakvi goti rezultati da budu. Dakle, mi možemo mogu da ti rezultati budu onakvi i onakvi. Demokratski front izlazi sa onim što je njihov cilj. Dakle, uče, ulazi se ili će se ući u jednu vrlo, vrlo opasan eksperiment mijenjenja ustava mimo ustavnih procedura. Oni koketiraju sa idejom dopune ustava. Dakle, institut koji ne postoji u ustavnom pravu, dakle vi ustavili možete da mijenjate ili ne možete da mijenjate. Dopona ustava ne postoji kao takav institut. To je nešto na, što, na čemu će oni da insistiraju i na bazi rezultata, ponavljam, kakvi god oni bili, nas očekuje novi talas destabilizacije u režiji Mandića, koji je formalni šef, odnosno koji je neformalni šef vladajuće koalicije. I crnogorska opozicija već sad treba da bude pripravna i spremna za jednu takvu, jednu takvu, jednu takvu epizodu. Jer ovaj najave zakon o stranim agentima, promjena logo Skupštine Crne Gore su samo zapravo priprema za ono što će da se dešava onog trenutka kad popisni rezultati budu zvanični. Dakle, jedan od tih modela koji se najavljuje je dopuna Ustava, a to bi već Crnu Goru uvelo U taj, u taj nivo krize koji nije popravljen. Dakle, vi, vi logo možete da izmijenite, vi možete čak i ovakve zakone da, da, da ukinete ili da spričite njihovo izlasavanje. Bilo kakve intervencije neustavne na Ustav stvaraju štetu koju je jako teško popravljala i destabilizuju crnogorsko društvo do nivoa rušenja svih kohezivnih veza. Dakle, sjetit ćete se kroz istoriju, imala je Crna Gora i teže izazove. Nalazila se u, pod sankcijama u humanitarnoj katastrofi, tokom um NATO intervencije i tako dalje. Ipak se sve pronalazi zajednički jezik. Današnji demokratski front, današnja koalicija na vlasti ne želi dijalog. Oni pogovorno služe interesima strane države, u ovom slučaju Srbije i, i pokrovitelja Srbije i Rusije. Danasnja čini se glavna tema. Ponovo nastavljaju se politička propucavanja oko Vojske Crne Gore. Danas između ministra odbrane i načelnika generalštaba Vojske Crne Gore. Kako vam sve to izgleda? Na, Nadrealne su ove scene koje smo gledali da je načelnik generalštaba NATO Vojske u, u, prisiljen da konferenciju za štam podrži na ulici. Dakle, mislim da to ne postoji uh -huh. u komparativnoj praksi bilo koje druge NATO članice. Ovo je isto jedan od događaja paradigmatičnih koji vam pokazuje na koji način se sistematski, knjiški razvaljuje sistem nacionalne bezbijednosti i odbrane. Jer kada vi do te mjere kriminalizujete ili pokušavate da kriminalizujete načelnika generalštaba, pa pokušavate mimo ustava, direktno kršajući ustav, da ga smijenite, da bi na kraju pokušali nekim pretparačkim montiranjem afera da tog čovjeka natjerate da sam se povuče Vama ne govori da je vam ostalo do vojske ili da vam je, da vam je stalo do položaja crnogorskog vojnika, nego da vam je stalo da taj sistem do te mjere kompromitujete prije svega u očima međunarodnih partnera i samo mi zamislite ako je nama to toliko skandalozno kako to izgleda nekome ko gleda sa strane, kako bi Crnu Ugoru opet e, kompromitovali kao državu. I ovo je jedan korak u tom smjeru. Što god da se desi sutra na tom savjetu, vjerujem da, ne, da će predsjednik Milatović imati dovoljno državne mudrosti da spriječi jednu vrstu, jednu vrstu režije koja se sprema na relaciji Mandić-Spajić da smijene generala Lazarevića i nam njegovo mjesto dovedu neko ko je podoban. Jer se ovdje radi o, o osvajanju svih instrumenta vlasti, pa i oni koji vam ne pripadaju po ustavu. Pa kad to ne možete da uradite kao što se to dešavalo u slučaju Vesne Bratić, dekretom smijenite sve direktore škole, onda imate ovu predstavu koju, koju danas gledamo, a cilj je ponavljam, da se kompromituje vojska, kompromituje država i u konačnici vi preuzmete i taj instrument moći kako bi, pretpostavljam, spekulišem, mogli da partijski zapošljavate, da et, ideološki i etnički čistite crnogorsku vojsku i u krajnjem tu e, crnu goru predstavite kao nepouzdanog NATO partnera. Na kraju njima je, kad im nije uspjelo da spriječe ulazak Crne Gore u NATO, sad pokušavaju da od Crne Gore naprave nepuzdanog partnera kako bi, kako bi ona i, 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 i u, u, tom, u tom klubu funkcionisala u nekom izolovanoj e, varijanti. Šta očekujete od, e, nakon izbora glavnog rada kako će da se poslože snage. Juče je premijer Spajić rekao da on ne bježi od mogućeg dogovora i sa Milatovićem, i ako znamo kakva je istorija njihovih odnosa, njihovih odnosa i koliko je tu bilo prepucavanja. Šta možemo očekivati? Ako da u Crnoj Gori postoji minimum demokratske kulture i prakse, odgovor bi bio vrlo jasan. Dakle, ona opozicija i u Podgorici uspjela da ostvari većinu i opozicija bi u Podgorici formirala vlast. Uh -huh. Međutim, i ovdje govorim i o mišanju u trećih strana. Jedan od tih trećih strana je bio juče u, u Crnoj Gori na onaj način se obhodio i prema medijima i vašoj kući i, i, i javnosti Crne Gore. Kako će ta treća strana, u ono ovom slučaju govorimo o Vučiću i, i, i toj političkoj strukturi zapravo uticati na ovaj proces, ostaje da vidimo. Želim da vjerujem ili nadam se da, da predsjednik Milatović i njegova lista imaju tu vrstu političkog osjećaja, državnog osjećaja prije svega, jer ovdje se ne radi samo o glavnom gradu, ne radi se ovdje o komunalnim problemima u Podgorici. Uh -huh. Ulog je puno veći. Da oni imaju tu vrstu odgovornosti, da razumiju u kojem pravcu treba da, da idu. Jer i građani nisu dali, građani kad su glasali tu listu nisu glasali za da Saša Mujović ili Borovinić Bojović budu gradonačelici. Jer da jesu glasali bi te liste, oni su glasali opozicionu politiku u Podgorici. Međutim, sve je moguće. Ne bih isključio ni scenariju ponavljanja izbora, a onda već možemo da govorimo o tome da je i sam predsjednik Milatović jedna usamljena, na kraju tragična figura u političkoj e, istoriji Crne Gore. Gospodine Kalesiću, hvala vam na izdvojeno vremenu i na Hvala vam na pozivu.